Aktuelni načelnik opštine Nevesinje Milenko Avdalović prokomentarisao je kompletan novogodišnji izborni ciklus. Prema njegovim saznanjima većih nepravilnosti na teritoriji Nevesinja nije bilo, ali se nada da će ponovnim prebrojavanjem glasova stvari doći na svoje mjesto. Na opštim izborima održanim 2. oktobra ove godine u opštini Nevesinje izašlo je oko 62% birača. Osim par sitnih propusta, na dan izbora u ovoj opštini nije bilo većih nepravilnosti. Pa koliko god čovjek da bi bio objektivan, teško je reći ja da vam neko nešto ne zamjeri. Vremena su takva, nažalost, i bez obzira na, evo, moja saznanja kao načelnika opštine Nevesinje jesu da je izborni proces u Nevesinju protekao u najboljem redu. Jedino na što su se žalili ljudi ovdje jeste da su mnogi starci i starice ostali bez da nisu glasali jer nije bilo omogućeno da niko ili da glasa umjesto njih ili da im pomogne prilikom glasanja. To je neka nepravilnost i zbog toga se je vjerovatno javilo malo veći broj nevažećih listića. Što se tiče izbornog procesa koji je vodila opštinska izborna komisija ovdje u Nevesinje, ovdje nije prijavljena niti jedna greška. Bila je jedna slučajni lapsus, je bio na jednom izbornom mjestu, mislim Kilavci 1 ili Kilavci 1B, gdje je napravljen zapisnik, a pogrešno interpretiran rezultat, ali to je brzo ispravljeno. Sve drugo je rađeno po pravilima Centralne izborne komisije i mislim da su ovdje ljudi spokojni što se tiče, svaki izrazio svoje biračko pravo. Avdalović ističe da ponovno brojanje glasova za predsjednika, ali cijela ova situacija izaziva konfuziju kod naroda, ali se nada da će sve leći na svoje mjesto. Opet to će stvoriti razne nesporazume, razne sumnje kod građana, ali eto ja hoću da vjerujem da će Centralna izborna komisija privesti ovaj posao kraju, da neće biti nekih većih problema, ne daj Bože nekakvih lakrdija i da će stvari koje su sasvim jasne, koje su sasvim određene, napokon doći na svoje mjesto. Podsjećanja radi, na opštim izborima u Nevesinju Savez nezavisnih socijaldemokrata je ubjedljivo pobjedio na svim nivoima.